Radovina izgradnje škole za muzičko obrazovanje jednog od značajnijih infrastrukturnih objekata za razvoj opštene Prnjavor za dalju edukaciju i razvoj muzičke umjetnosti u veliko traju. Opštena Prnjavor je investitor projekta, a vrijednost investicija oko 600.000 maraka. Prema riječima načelnika opštene, očekivanja su da novi objekat koji će biti na ponos građana i na korist svih mladih ljudi koji žele da se muzički obrazuju, krajem septembra bude u potpunosti završen i stavljen u funkciju. Također je veoma bitna stvar da je ovaj objekat po svim svojim karakteristikama je skoro mogu da kažem jedinstven u Republici Srpskoj zato što je ovo muzička škoja, škola koja ispunjava sve one pedagoške zahtjeve da ta škola bude u skladu sa svim onim standardima pa i sa standardima da ona u nekom narednom periodu zašto ćemo se maksimalno boriti preraste i u srednju muzičku školu. Izgradnja ovog objekta je izvanredan poduhvat, istakao je direktor muzičke škole Đorđe Kovačević. Naglašava da će i profesori i učenici u novoj školi imati izvanredne uslove, što potvrđuje i činjenica da u državi, pa čak i u široj regiji, ne postoji objekat kao što je ovaj, koji je u potpunosti namjenjen i zadovoljava sve potrebe za kvalitetno muzičko obrazovanje. To su akustične potrebe izolacijske. Imaćemo jedne izvanredne uslove na koje ćemo se morati i da naviknemo, Jer takvi uslovi će sigurno doprinijeti razvoj i razvoju kvalitetnijem radu, nastave i razvoju umjetnosti na opštini Prnjavor i u samom gradu. Sigurno kako je objekat dovoljnih dimenzija i kapaciteta za rast u srednje muzičko obrazovanje, sigurno će se raditi na tome. Izvođač radova je Prodamont iz Doboja, nadzorni organ, planning DOO iz Prnjavora. Pa urađene su temeljne trake, spremaju se temeljni zidov i ploča će biti u narednih desetak dana. Ovo je kad sastoji se od prizemlja i prvog sprata i prizemlja i prvi sprat su opremljeni sa po pet i pratećim prostorijama. Ovdje u prizemlju se nalazi i sala za hor i orkestar. Postojeća muzička škola u Prnjavoru trenutno ima šest ocijeka, to su harmonika, klavir, violina, gitara, flauta i klarinet, a u novom i savremenom objektu veličine 800 kvadrata sigurno će se steći uslovi i za proširivanjem kapaciteta muzičke škole na zadovoljstvo svih onih čije je opredeljenje muzička umjetnost.